Draga braćo, dragi vjernici, drage džematlije, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ovih dana smo svjedoci situacije u našoj državi i činjenica je da su se već mnogi uplašili hoće li biti ponovo rat. Stoga sam, braćo, odlučio da danas otvoreno o ovoj aktualnoj temi progovorim kroz prizmu Kur'ana i da iz škole Islama naučimo kako nam se, kako se trebamo ponijeti u ovoj situaciji. U školi Islama učimo da pobjeda dolazi isključivo od Allaha dželešanu. وَمَنْ نَصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ Allah dželešanu kaže pobjeda dolazi isključivo i samo od Allaha. Zato ljudi, koliko god bili jaki, snažni, organizovani, kakvim god oružjem raspolagali, oni ne ostvaruju pobjedu. Nego pobjedu daruje svevišnji gospodar Allah dželešanuhu po njihovim zaslugama. Po njihovim zaslugama. Zato, braćo, jedino Allah dželešanuhu zna hoće li biti rata ili neće biti rata. I ne treba se time zamarati. I sigurno se ne treba bojati rata. Jer Allah dželešanuhu u Kur'anu na više mjesta govori o tome. Kada se muslimani nađu u ratu, a činjenica je pokazala i naša praksa, da se muslimani najviše u ratnim okolnostima vraćaju Allahu dželešanuhu i ne puštaju grijehe, i zasluži Allahu milost i izvoju pobjedu Allahovom dželešanuhu voljom, odnosno ostvare uslove za pobjedu koju Allah dželešanuhu daje. Allah dželešanuhu u Kur'anu kaže va'adallahu alladhina amanu minkum wa'amilu salihat. Allah dželešanuhu je obećao one među vama koji budu istinski vjerovali u Allaha i dobra djela činili. I dobra djela činili, svoj iman svojom praksom potvrđivali, borili se protiv svojih loših navika, klonili se grijeha. Le yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafa alladhina min qablihim. Allah će ih sigurno, tekid, potvrda, sigurno učiniti da zavladaju zemljom, namjesnicima na zemlji, kao što je to uradio sa onima prije njih. I omogućit će da njihova vjera zavlada, vjera pravde po Božjoj uputi, i zamijenit će njihovu nestabilnost i nesigurnost, njihov strah stabilnošću, sigurnošću u kome će samo obožavati mene, kaže Allah dželešanuhu, i nikome drugom se neće obraćati kao što se obraćao i meni. Dalje Allah dželešanuhu kaže Allahu waliyul ladina amanu. Allah je zaštitnik vjernika. Allah štiti mu'mine. Allah je s nama. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. On ih izvodi iz tmina u svjetlost. Walladhina kafaru awliyahum at-taghut. A oni koji su nevjernici, njihov zaštitnik je tagut, koji ih izvodi iz nura, iz svjetlosti u tmine. To su oni koji će u džehennemu vječno boraviti. Dalje Allah dželešanuhu kaže وَلَنْ يَجْعَلَ اللَّهُ لِلْكَافِرِينَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ سَبِيلًا. Neće, sigurno neće Allah dželešanuhu dati da nevjernici nadvladaju muslimanima. I mnoga druga ajeta, braću, koja govore o tome da je Allah na strani mu'mina, pogotovo u ratu, iskrenih vjernika. I zato se rata ni u kom slučaju mu'min vjernik ne može i ne smije bojati. Kažu, nećemo više. Za koga ginuti? Hoćeš, Božnja. Ako ti bude napadnut i metak, čast, porodica, šta ćeš? Sjeti, propustiti, leći da te kolju? Nećemo ako Bog da. Nema druge. Nema druge nego se boriti. Ali kažem, Allah zna hoće li biti rata, kad će biti rata i kakav će rat biti. I mi o tome ne možemo puno razmišljati. A pogotovo se toga ne trebamo bojati.
Međutim, ono čega treba da se bojimo i da nas dobro zabrine i da o tome povedemo računa, prije svega, jesu naši grijesi. Jesu naši grijesi, braćo, koji smo mi svi duboko svjesni. Svi mi znamo koliko griješimo. Vidimo to oko sebe. Ali, nažalost, stanje se ne popravlja. I pored ovakve opasnosti i ovakve situacije, pored globalnog stanja u svijetu, kada najveći moćnici svijeta upozoravaju da smo došli do dna, da je upropašten moral kao osnov, temelj svakog društva, svake zajednice, mi muslimani koji to imamo napisano u našoj knjizi i potvrđeno praksom poslanika sallallahu alejhi ve selleme, se isto ponašamo kao i oni. I nikako da se trgnemo i da počnemo da se borimo protiv svojih loših poriva, nagona, protiv grijeha koje činimo. U Sahih Muslimu se prenosi hadis poslanika sallallahu alejhi ve selleme u kojem je rekao: ja sam molio svoga gospodara da ne da da moj ummet bude uništen sušom, glađu. Isto tako sam ga molio da moj ummet ne bude uništen neprijateljem svana koji će ih dokrajčiti. Pa mi je Allah dželešanuhu rekao: Muhammede, to ti je udovoljeno. Inni idha qadaitu qada'an fa innahu la yurad. A ja kad nešto odredim, to se ne može poništiti, to se ne može vratiti. Kaže Allah dželešanuhu Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem: ja sam ti obećao da tvoj ummet neću uništiti glađu, neimaštinom, sušom, da ih neću uništiti vanjskim neprijateljom koji će ih dokrajčiti, ali ono što je ostalo jeste hatta yakuna ba'duhum yahlaku ba'da wa yasbi ba'duhum ba'da, sve dok se oni među sobom ne potuku i ne budu ubijali i roblje pravili međusobno. To je ta opasnost, to je taj izazov kojeg je Allah dželešanuhu ostavio muslimanima. Ostavio da bi ih iskušao, da bi pokazali svoju svijest, svoj iman, jačinu svoje volje, da se priklone Allahu i dželešanuhu propisima. Da prihvate ono što je on naredio i da se klone onoga što je on zabranio. I u takvoj situaciji nema opasnosti za muslimana. Ali dok je ovako kako jeste, i mi muslimani kao i ostali činimo sve iste grijehe. Musliman, ali mi to prijema jer to svi rade. Musliman, ali krade gdje god može. Musliman, a nikakav prema svojoj porodici, prema svojoj rodbini, prema svojim roditeljima. I braćo, to su te opasnosti. To su te opasnosti, jer su po školi islama glavni uzrok svih nedaća koje zadese ljude, grijesi koje čine. Bima kesibet ejdin nas, kako Allah dželešanhu kaže u Kur'anu. Ono što ljudske ruke urade, što ljudi od grijeha počine. To je razlog svih nedaća, i ratova, i stradanja, i zemljotresa, i vulkana, i svega ostaloga. Su ljudski grijesi. Dok to ne shvatimo, braćo, nema nam selameta. Dok ne prestanemo s praksom da podmećemo noge našim samo zato što je došao na poziciju preko nekog drugog, a ne preko nas, nije iz naše grupe, nema tu selameta. Dok ne prestanemo raditi jedni protiv drugih, neću reći govoriti, nego raditi jedni protiv drugih, pa onda tek poslije toga govoriti, dok ne prestanemo govoriti jedan protiv drugog, nema selameta, braćo. Zar tu treba neka velika filozofija da se to shvati? To učimo iz cijele historije islama i muslimana. Uvijek se isti scenarij ponavlja. Allah dželešanuhu jasno kaže: in tansurullahi yansurkum wa yuthabbit aqdamakum.
Ako vi Allaha Đelešanuhu pomognete, Allah Đelešanuhu će pomoći vas. To je tako. Kako ćemo pomoći Allaha? On je svemogući, sveznajući. Šta je naša pomoć u odnosu na Allaha? Ništa. Ali ćemo ga pomoći tako da se ponašamo kako On od nas traži. I ništa više. I u svomu tome, braćo, i stalno to ponavljam. U svim svojim predavanjima i nastupima. Mastatatum. Koliko smo u stanju. Koliko smo u stanju. Da se svako od nas pojedinačno popravi. Samo malo. Samo onoliko koliko je realno u datim okolnostima. U njegovoj prilici u kojoj se nalazi. Da više namaza obavlja. Da se zarekne da više neće ogovarati. Da neće loše progovoriti protiv muslimana. Bez obzira što je taj musliman i loš i što zaslužuje. Ali neću u principu protiv muslimana loše govoriti. Da neću biti ko ostali ako su ostali loši. Ako svi uzmoji mito, ja neću uzeti mito. I tako dalje. I mi na kraju jesmo svjesni da u svim generacijama Allah daje i svoje mudrosti prema ljudima. Daje da ima pojedinaca koji jesu suprotno većini, na pravom putu, pošteni, hrabri, ustrajni. I takve mi moramo naći u svojoj sredini. Jer Allah Đelešanuhu nikada bez takvih ne ostavlja ni jedan narod. Jer da nema takvih, sve bi ovo Allah uništio. Prepoznati takve, poštene, neokaljane, hrabre, koji mogu njih forsirati, njih tražiti, za njih glasati, biti ubijeđeni da makoliko čovjek bio sposoban, ako je pokvaren, nema od njega hajra. Nego mora biti pošten. Pa makar bio manje sposoban, nadoknadit ćemo to timom, ekipama i tako dalje. Ali mora biti prije svega onaj koji zna za Allaha i koji se zbog Allaha boji da uradi ono što je haram i zabranjeno, a što se loše odražava po zajednicu u kojoj živimo. Na kraju, Hazreti Omer, veliki Omer, od njega se prenosi do duše u knjigama historije, dakle historijski izvori, a ne ovamo hadijski, da je kazao innakum la tuglebun la taglebun aduwakum bi'adad wa la udda. Kaže Hazreti Omer, znajte dobro da mi naše neprijatelje ne pobjeđujemo brojnošću niti naoružanjem, walakin taglibunahum bihadha ad-din, nego ih pobjeđujemo ovom našom vjerom. Fa idha stawaytum antum wa aduwakum fi adh-dhunub kanat al-ghalabatu al-aqwa. Pa ako se mi i oni izjednačimo u grijesima, onda je stvar koja je jači, koja je materijalno jači. Allah prepusti. Odustane zaštita Allaha mu'minima. I na kraju još jedan samo rivajet. Prenosi se da su prve generacije Selefi Saleh, ashaba muslimana, jedni druge savjetovali i ovim riječima. Čak bi jedni drugima i pisali to kao vasijet, kao opomenu. Ko popravi svoj tajni život, Allah će popraviti njegov javni život. Ko popravi ono što je između Allaha, njega i Allaha, Allah će popraviti što je između njega i ljudi. Ko bude brinuo za svoj ahiret, Allah će brinuti o njemu, o njegovom dunjalku. Molim Allaha Đelešanuhu da nas uputi na pravi put, da nas učvrsti na tom putu i da nam podari svoju pomoć u životu na ovom svijetu i spas na budućem. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa sa'al muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.